U susret Danu vozača i automehaničara koji se u Bosni i Hercegovini obilježava sutra, u goste smo pozvali pomoćnika ministra za saobraćaj u Ministarstvu za trgovinu, turizam i saobraćaj Tuzlanskog kantona, Nenada Lukanovića. Osim toga, razgovarat ćemo i o trenutnom stanju i sigurnosti u saobraćaju, ali i aktivnostima ovog ministarstva. Gospodine Lukanoviću, dobro vam večer i dobro nam došli. Dobro večer. Ja koristim priliku da gledaoce vaše cijenjene televizije pozdravim. Zaželim ugodno popodne. A i vama isto tako da kažem da imamo jedan prijatan razgovor. Hvala vam također. Biće svakako u svakom slučaju prijatan razgovor. Tradicija obilježavanja Dana vozača i automehančara u posljeratnom periodu sačuvana je tek u nekoliko bosansko-hercegovačkih gradova, među kojima je i Tuzla. Evo, koja je važnost obilježavanja ovog dana? Pa vi ste u pravom, Dan vozača i automehančara se obilježava od 1960. godine. Znači, kada su Josipa Broza Tita primili u članstvo vozača i automehančara tadašnje Jugoslavije. I od tada se baštini ta tradicija obilježavanja Dana vozača i automehančara. Tuzla i Tuzlanski kanton u pojedinim gradovima i opštinama baštini tu tradiciju obilježavanja Dana vozača i automehančara. I u Tuzli postoji jedno agilno udruženje vozača i automehančara koje je ministarstvo u skladu sa svojim mogućnostima pomaže u kreiranju tih događaja koji u fokus imaju vozača motornog vozila i automehančara kao jednih od časnih zanimanja. To se pogotovo pokazalo u ovom pandemijskom vremenu kada smo vidjeli da su distribucija i distributivni kanali u mnogome zavisli od vozača motornih vozila i kada su ti vozači bili heroji prilikom i u ratnom periodu i ovom COVID, u pandemijskom periodu kada su omogućili da svojim vozilima dostave i dopreme sanitetsku opremu i sve neophodno, hranu i ostale potrebštine kako bi se ova pandemija COVID-19 što bolje prevazišla. Tako da to je jedno časno zanimanje i svi oni osobe koje su uključene u proces kreiranja saobraćajne usluge, bilo da se radi o vozačima ili o komunalnoj djelatnosti, sigurno sa velikim dignitetom očekuju ovaj dan 15. januar. I evo ja koristim priliku da u ime Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja svoje lično ime i ime vlade Tuzlanskog kantona, svim vozačima i automehančarima zaželim njihov sretan dan, da pređu što više kilometara, vozači sa što manjim brojem saobraćajnih nezgoda, automehančarima da imaju što manje posla sa ciljem otklanjanja kvarova na vozilima. Znači, evo još jednom čestitke i nadam se da će ovaj značajan datum obilježavati u narednom periodu. Evo nekako, i ove godine Dan vozača i automehančara obilježava se u vremenu pandemije COVID-19. Evo, koliko je zapravo ovaj pandemija uticala na prevoz robe i putnika? Pa, jedan od najpogođenijih sektora, sigurno sektor u prevozu robe i putnika, s tim da prevashodno tu misli na prevoz putnika, jer svjedoci ste da je bilo zabrana striktnih odvijanja prevoza putnika na području kompletne Bosne i Hercegovine u određenom vremenskom periodu, pogotovo u 2020. godini. Par mjeseci je bio zabranjen saobraćaj kompletan, odnosno prevoz putnika. Također i u sektoru taksi prevoza određeni broj putnika je mogao biti u vozilu, odnosno mogao se jedno vrijeme samo jedan putnik prevoziti u taksi vozilu zbog omogućavanja ove socijalne distance da se može omogućiti u taksi vozilu da imamo određenu socijalnu distancu. Tako da je ovaj sektor prevoza putnika u linijskom i vanlinijskom prevozu bio u znatnoj mjeri pogođen. Manje je bio pogođen sektor prevoza tereta. To je bilo na početku, kad su imali u međunarodnom cestovnom prevozu oni koridori dok se nisu oformili. Međutim, sa stabiliziranjem ovih cestovnih koridora, taj sektor prevoza tereta je krenuo da funkcioniše gotovo normalno, tako da nije bilo većih poremećaja u prevozu tereta. Ono što je još bitno istaći jeste da i u vazdušnom saobraćaju, odnosno prevozu putnika, a u avionskom prevozu putnika, također pandemija ostavila značajne posljedice, jer je jedan određeni vremenski period u 2020. godini Međunarodni aerodrom Tuzla bio zatvoren za prijem i otpremu putnika, tako da smo imali značajno slabije rezultate u odvijanju saobraćaja i avionskog saobraćaja u 2020. godini u odnosu na 2019. Nešto blaže
nešto se povoljnije dešava od 2021. godine, međutim, ni izbliza to nije u onim kapacitetima i obima koji mi želimo da napravimo i na međunarodnom aerodromu i u prevozu putnika, a prema onim analizama sa kojima smo mi raspolagali u ministarstvu koje smo radili zajedno sa prevoznicima, taj sektor prevoza putnika, bilo da se radi znači u ovom autobuskom prevozu i u ovom avioprevozu, je doživio znači negdje smanjenje obima rada od 35% do 70%. I sa tim ciljem smo, evo, kao proaktivna vlada, kroz budžet Tuzlanskog kantona i kroz budžete federacije pokušali obezbijediti jedan dio finansijskih sredstava kako bi omogućili da, tako kažem pod navodnike, ove kompanije koje se bave prevozom putnika prodišu, odnosno da mogu izgurati poslovnu godinu sa što manje gubitaka, odnosno da mogu ući u 2022. godinu da mogu obavljati ove osnovne funkcije u prijevozu putnika i tereta. Evo, posao vozača težak je i zahtjevan zbog svih okolnosti, svakako je bitno i stanje saobraćajnica. Kako je stanje kada su u pitanju putevi u Tuzlanskom kantonu? Pa evo, kao vezano za znači, cestovnu infrastrukturu, ja mogu da kažem kao predstavnik ministarstva da nisam zadovoljan sa stanjem cestovne infrastrukture i to pogotovo sa ovim saobraćajnicama, da tako kažem, visokog ranga. Nemamo ni jedan metar izgrađenog autoceste na području Tuzlanskog kantona i to je evo, bio u fokusu rada i ministarstva i vlade Tuzlanskog kantona u 2021. godini. Nadam se da će u 2022. godini imati povoljnije vijesti sa stanovišta da smo izradili određenu projektnu dokumentaciju i da možemo aplicirati prema znači, potencijalnim investitorom da se počne sa gradnjom autocesta u nekom narednom periodu i očekujemo da to bude vrlo brzo. To su znači ceste najvišeg ranga. Također, ono što je bitno istaći, znači, ministarstvo je zajedno sa vladom Tuzlanskog kantona aktivno učestvovalo i na izgradnji zaobilaznice oko grada Živenica i otprilike u ovoj godini očekujemo da ćemo prvih 5,7 km na poddionici 2 na toj zaobilaznici oko Živenica početi sa radovima, jer je gotova projektna dokumentacija i izbor izvođača radova je u završnoj fazi, vrši se evaluacija prispjelih ponuda za odabir izvođača radova za tih prvih 5,7 km i očekujem znači, da u početkom građevinske sezone i kad se završe ove poslovi oko eksproprijacije zemljišta, otprilike smo negdje na cirka 50% ekspropisano zemljišta na toj poddionici 2. Očekujem znači, da ćemo u ovoj godini krenuti sa radovima na toj dionici. To je prvih 17,9 km novih cesta na području Tuzlanskog kantona. Znači, mi poslije rata nismo ni jedan metar ceste ili brze ceste ili autoceste znači napravljeno u našem kantonu i to će biti prva nova znači cesta koja će se, ako Bog da kažem, početi graditi u ovoj 2022. godini i imamo obezbeđena sredstva u iznosu 20 miliona konvertibilnih maraka znači za taj početak radova i za ekspropriaciju. Očekujem da će vlada federacije putem cesta federacije obezbijeti dodatna sredstva ako budu potrebne, ako budu se mogli potrošiti u ovoj 2022. godini, tako da očekujem i ove dvije druge poddionice na ovoj zaobilaznici oko Živinica, poddionica 1, znači od Šičkog Broda do poddionice 2 i poddionica 3, to je znači spoj poddionice 2 sa spojem u Đurđeviku, da ćemo završiti projektnu dokumentaciju, da ćemo i u ovoj godini sve te pripremne radnje vezane za izbor izvođača radova i projektne dokumentacije i revizije projekata uraditi. Tako da 2023. godine očekujem i da ove dvije dionice budu krenule u izgradnju, nadam se. Osim toga, ono što je bitno naglasiti da mi kao resorno ministarstvo, znači putem javne ustanove direkcije regionalnih cesta, znači na mreži regionalnih cesta ulažemo svake godine značajna finansijska sredstva sa ciljem da ta mreža regionalnih cesta bude na jednom zadovoljavajućem nivou i otprilike u budžetu za 2022. godinu planira negdje cirka 9,1 milion konvertibilnih maraka u rekonstrukciju, izgradnju i rehabilitaciju ovih regionalnih putnih pravaca. Njih na području našeg kantona imamo cirka negdje 318 km. Ono što će fokus biti i što smo dali težište znači u planu rada direkcije jeste da najveći dio tih cesta je pod asfaltnim kolovom zastavom, međutim, postoji određeni dio cesta otprilike do 10 km koji su još uvijek pod makadamskim kolovom zastavom i u planu rada direkcije, znači i ono intencija što je samog ministarstva, jeste da se ta makadamske regionalne ceste, znači što prije dovedu u stanje da su pod asfaltnim kolovom zastavom, jer je
neprihvatljivo da u 21. vijeku imamo još uvijek nivo regionalnih cesta koji su pod makadamskim kolovoznim zastavom. Tako da ćemo krenuti čim prije u realizaciju i smanjenje tih kilometara pod makadamom. To su svakako lijepe vijesti za sve građane Tuzlanskog kantona. Evo, kako nam je stanje kada govorimo o sigurnosti u saobraćaju? Nažalost, evo, povećan je broj saobraćajnih nesreća u Tuzlanskom kantonu. Koji su evo glavni uzročnici? Pa, vi ste u pravu, mi sa analizama sa kojima raspolažemo mi u ministarstvu u ovoj godini, odnosno u 2021. godini, znači sumiraju se rezultati i otprilike prema onim saznanjima sa kojima raspolažemo imamo negdje cirka 3000 saobraćajnih nezgoda na području Tuzlanskog kantona i otprilike to je povećanje negdje za 9% u odnosu na 2020. godinu, ali moramo da kažemo da nam 2020. godina nije baš reprezentativna godina, jer zbog COVID-a, ovo što smo već govorili, znači bio je smanjen obim saobraćaja sigurno u 2020. godini, tako da sa povećanjem obima saobraćaja došlo je do povećanja broja saobraćaja i nezgoda. Ono što ohrabruje jeste da je u 2021. godini broj poginulih na cestama na području Tuzlanskog kantona bio manji u odnosu na 2020. godinu, tako da je broj poginulih bio 34 poginula na području Tuzlanskog kantona i imamo smanjenje u odnosu na 2020. godinu kada je taj broj poginulih bio 36 za dvije smrtno stradale osobe i to nas ohrabri. Ono što je bitno reći, da najčešći uzročni saobraćaj nezgoda na području našeg kantona jesu nepridržavanje saobraćajnih pravila i propisa. Drugo je edukacija, odnosno nedovoljan nivo educiranosti vozača i učesnika u saobraćaju i samih pješaka. I treće je ovo što smo već govorili, znači povećan broj motornih vozila na cestama na području Tuzlanskog kantona, a stanje saobraćajne infrastrukture se nije promijenilo sa stanovišta novih izgrađenih kilometara, bilo da se radi o regionalnim, magistralnim ili lokalnim cestama. I zbog toga, kažem, dolazi do većeg broja tih saobraćajnih nezgoda. Ono što mi kao ministarstvo permanentno radimo jeste da pokušavamo, znači, kroz razne programe povećati stepen sigurnosti saobraćaja kroz edukaciju, znači djece u školskom i predškolskom uzrastu, kroz obilježavanje značajnih datuma iz oblasti saobraćaja kako bi podigli svijest svih učesnika u saobraćaju da se ponašaju u skladu sa pravilima i propisima. I u narednom periodu ćemo sigurno raditi na poboljšanju ove cestovne infrastrukture, rekao sam, znači ovih kapitalnih projekata pa što će se raditi, a i kroz redovno održavanje i kroz redovan rad direkcije cesta ćemo sigurno raditi na osavremenjavanju kolovozne konstrukcije, odnosno ovih 318 km regionalnih cesta. Također, inicirali smo kod cesta federacije na ovim magistralnim cestama koje smatram da su u najlošijem stanju na našem području, da u planu rada za 2022. godinu u fokusu bude Tuzlanski kanton, odnosno da jedan dobar dio magistralnih cesta u 2022. godini bude rekonstruisan na području našeg kantona. I evo, dogovorili smo se otprilike sastanak sljedeće sedmice kako bi precizirali koje će to biti aktivnosti na mreži magistralnih cesta sa ciljem povećanja sigurnosti saobraćaja, odnosno povećanja nivoa saobraćajne usluge, a samim tim i smanjenja broja saobraćajne nezgoda. Gospodine Vukanoviću, hvala vam puno što ste bili naš gost. Evo, hvala vam na ovim lijepim informacijama da je resorno ministarstvo odlučno da se ove godine krene sa procesom deblokade, putne deblokade. Hvala i vama što omogućavate da naše aktivnosti ministarstva gledalci mogu redovno pratiti. Hvala vam još jednom. Hvala.